Navodnjavanje jagodičastog voća preko dubinskih bunara promijenilo je život 2000 porodica pocerskih sela. Jagoda je u ovom kraju zasađena na površini od 1500 hektara. Da nije bilo podsticaja, da nije bilo tolikih bunara, nije bilo ovoliko jagode u Pocerima. To je jedna od prvih stavki koja je započela, pa je se godinama to širilo i došlo je se već do te površine na blizu 1500 hektara. To je već ogromna površina. Još malo samo po meni treba tu raditi na marketingu, na usavršavanje. Ipak mi to je za nas nešto novo. To postaje brend u Pocerini. Ljudi se bave tim masovno i ima od toga koristi i zarade sigurno da nema, ne bi radili. U pocerskom selu Bojić retko u kojoj kući se ne bave i proizvodnjom jagode. Malo retko koja kuća da nema. Bar koliko toliko. Pa kako nije dobro? Pa ljudi traže neki dodatni posao, pa i manju površinu, ali imaju od čega da žive, da se nečim bave, da neki dodatni dinar zarade, da bi poboljšali svoj život, da bi lepše živjeli u porodici i to je normalno. Kvalitet jagoda sa ovog područja lako otvara put ka kupcima na ruskom tržištu. Poljoprivrednici kažu da je cena u početku bila dobra, ali da je sada snižena. Ipak i dalje se nadaju da će uspjeti da ostvare bolji profit. Cena je bila iz početka malo, tu i tamo nije bila loša, sad je već spala. Kupujem sve frigosadnicu, znači ulažem u nju. Na kraju kad se sabere ima nešto, ali nije to baš toliko. Nekad nije godina svaka ista, ni utiče i vremenski uslovi. Za sada ovi vremenski uslovi su odlični za jagodu. Nema mnogo kiše, nisu visoke temperature, trajaće još, braće se, ljudi će uzeti para, nekad je skuplja, nekad jeftinija, to reguliše zakon ponude i potražnje. Bukvalno prosto tako kad stigne u celoj Srbiji, u Kruševcu i u nastali mjestu, cena normalno da je niža ponuda, veća ponuda. Kad je manja ponuda, cena raste i to tako je. Godišnja zarada po jednom hektaru je od 7 do 10 hiljada evra. Tamo mogu ukupno profita da ostvare između 10 i 15 miliona evra godišnje. Tako smo spremili jedan program navodnjavanja za Mačvu i mačvanske porodice. Preko 5000 domaćinstva u Mačvi će dobiti priliku da istim sistemom navodnjavanjem kap po kap zarade dodatnih 1000 evra po hektaru sadeći kukuruz i soju, ono što oni inače proizvode. Naša ideja je da na 20.000 hektara koliko ima u Mačvi, ljudi godišnje dodatno zarade 20 miliona evra. I to je naš program za navodnjavanje, da budemo zajedno ponosni. U sljedeće 4 godine živimo još bolje. Šabac je naš. Iskopavanje dubinskih bunara počelo je 2003. godine, kada je bilo iskopano samo 3 bunara. Do danas je iskopano preko 700 bunara. Jednu polovinu novca za kopanje bunara uložili su poljoprivrednici, a drugu polovinu obezbedio je grad Šabac.